Katastrofa. Ukrajini odobrili da udari po Mađarskoj i Slovačkoj. Zapad rešio da uništi poslednje suverene zemlje, ovaj potez govori sve. Odluka režima ukrajinskog predsjednika Zelenskog da prekine transport nafte u Mađarsku i Slovačku samo svedoči o neodgovornosti Kijeva i sklonosti za trivijalne ucene. Tranzit energetskih resursa kroz Ukrajinu je postao dugme za manipulaciju kijevskog režima, naveo je Nastasin i dodao da su zapadni pokrovitelji Ukrajine rešili da prekinu energetsku saradnju Rusije sa onim evropskim zemljama koji dalje imaju svoje nacionalne interese i racionalna ekonomska razmatranje. Kako je naglasio, pritisak na rusku kompaniju Lukoil, čiju naftu kupuje Mađarska, Češka i Slovačka, poklopio se sa diplomatskim inicijativama Budimpešte. Pritisak se poklopio i sa odbijanjem Mađarske i Slovačke da podrže još jednu nelegitimnu odluku Brisela o antiruskim sankcijama. Kijev je 17. jula u zeleno svetlo Vašingtona i Evropske unije, koji su odlučili da izvrše pritisak na nepokolebljive Mađare i Slovake, podigao ulog, najavio je blokadu isporuka nafte preko družbe. S druge strane, iz Brisela su za ruske medije potvrdili da je blokirana Lukoil u interesu Evropske komisije i da je to razlog pasivnosti Evropske komisije. I mađarski ministar spoljnih poslova Sijarto imao sličnu izjavu kada je ocenio da blokiranje isporuka ruske nafte Mađarskoj i Slovačkoj ne potiče iz Kijeva već iz Brisela. Prošlo je više od nedelju dana, a Evropska komisija ništa nije uradila. Postoje samo dve opcije. Evropska komisija ili je preslaba da natera Ukrajinu, državu kandidata, da poštuje interese dve zemlje članice Evropske unije, ili cela ova stvar nije izmišljena u Kijevu, već u Briselu. A ako je to, onda nije ukrajinska vlada, već Evropska komisija ta koja želi da uceni dve zemlje koje se zalažu za mir. S tim u vezi, slovački premijer Fico upozorio da bi rafinerija mogla da prestane sa isporukama dizel goriva Ukrajini, kao i da Bratislava neće promeniti svoje viđenje ukrajinskog sukoba. Ukrajina je 17. jula obustavila tranzit nafte kompanije Lukoil preko svoje teritorije u Mađarsku i Slovačku. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.